Evo je černo ako predsjednik Katarskog kluba Novi Grad, Sarajevo organizator ovog neobičnog sarajevskog trka. Evo recimo nešto više o njegove. Najveća posebnost ovog maratona jeste što se trči u januaru u Sarajevu i pogotovo u ovom lijepom snježnom periodu. Druga posebnost jeste to što ne zaustavljamo saobraćaj, što je neobično za maratonce, međutim u saradnju sa MUP-om kantona Sarajevo ćemo iskoordinirati određene velike raskrsnice i olakšat ćemo prolaz našim trkačima. Treća pojedinost jeste značajnost ovog maratona što ga čini neobičnim jeste što trkači nemaju sudija na terenu, već koristimo savremeni tehnološki aparat koji ima GPS sistem, oslikava rutu i tako nama sudijama vamo dostavljaju kuda trkača, mi sad si verifikujemo. Ukupno imamo danas trkača 175. Ovdje će startati 154 trkača, maratonca i 48 štafeta. Na Darivi i na Aleji čekaju ostale trkači kao štafetari ovih štafeta. I tako da imamo Sarajevo da trči negdje oko 180 trkača. Ruta je centar Sapje Zajko, izlazimo na glavnu cestu i idemo prema Darivi. Prvo se dole okrećemo na Kozijoj Čupri, vraćamo se na Iliđu kroz Veliku Aleju i okrećemo se dole opet kod crkve u Blažuju i nazad opet centar Sapje Zajko, ukupno 42 km 135 metara. Kako su kolege trkači iz drugih gradova i drugih zemalja prokomentarisali ovaj maraton? Vidite, mi kad smo objavili vijest da organizujemo ovo, dobili smo podijeljena mišljenja. Jedni su rekli da je ludost to raditi u Sarajevo, a drugi su objeručke dočekali ovaj maraton. Sarajevo je, negdje imamo oko 100 učesnika iz Sarajeva, sve ostalo dolazi iz drugih dijelova grada, drugih dijelova Bosne i Hercegovine, Bugojno, Mostar, Zenica, Tuzla i Maglaj. Veoma su sretni i čim su došli iz tih udaljenih dijelova grada, reflektira njihovu želju da učestvuju u ovome. Imamo iz Slovenije, imamo iz Njemačke i ja se nadam da će ovo postati tradicionalno i lijepo takmičenje u Sarajevu. Sarajevo zaslužuje zimsku utrku, pogotovo zato što je ovo Sarajevo zimski olimpijski dan. Evo tu i EOK-om budimo i ovom utrkom i ja sam veoma sretan što smo ovo uradili.